Bolin, odnosno Kristensen iza Botheima, momka koji je za ovu sezonu stigao kao pojačanje iz Italije. Botheim koji je prethodne klaksik može nakon ovog prekida. Fredriksberg je kraj lopte, 32 godine ima vezni futbaler koji je već postigao 5 golova u nacionalnom šampionatu. Njegov centašut ne delo loše, šansa je, gol je! Kiklaksik vodi nakon svega sedma. Onda je došao u Farska ostrva pre pola godine. Prvo je bio pomoćnik u stručnom štabu Klaksvika, a odnedavno je postao i prvi trener. Dugačak kaut, dugo putuje lopta, nova je šansa za domaći tim, međutim ovoga puta Ricardo sigurno hvata loptu. Ela. 12. minut duela je na Farskim ostrvima. Penja, nije loš centaršut, Klaksvik se brani, pridika za udarac sa distance, nije to bilo loše, jednom pa drugi put uspeva da interveniše odbran. Arbitar iz Letonije da se ubrza sa izvođenjem ovog početnog udarca. Penja, ponovo je lopta kod Paragvajca, divna ideja, Bolin, velika šansa za izjednačenje, Bolin, 1-1 je! Ekspresno se Malme vratio u ovu utakmicu. 13. minut duela na Farskim ostrvima. 1-1 je. Penja je bio taj koji je idealno kreirao u ovom napadu. Divna lopta u prostor i vrlo brzo kapitulirala je odbrana Kiklaksvika. Rado za malobrojnu grupu navijača Malmea. Evo još jedan, mnogo prostora je ostalo po toj napadačkoj desnoj strani. Da Silva je tamo kasnio, lepu loptu je dobio Bolin i postigao gol za 1-1. Uspeo je tim Almea da se odupre tom pritisku koji je napravio Kiklaksvik na start utakmice. Rano postignut gol, ali onda nakon toga Malme uspeva da kontroliš utakmicu. Penja, novi njegov centaršut, deluje dobro, Botheim, zastavica je dole, šansa, Botheim. I dalje traje opasnost, Botheim povratna, nije ovo bilo idealno, nije se Klaksvik odbranio. Sada stiže intervencija centralnog defanzivca domaće ekipe. Marks, Baken i Kleckard, napadačka trojka za domaći tim. Malme je krenuo odmah na prvi napad u drugom polovremenu. Ricardo je na golu Malmea, ispred njega Busanello, Olsson, Jansson i Larsen, Jonsen i Penja, zadnji vezni. Riks, Bolin, Kristi Jansen iza Botheima kao najisturenijeg igrača. Ono što je negde možda još zanimljivije, Klaksvik 4 gola na jednoj utakmici, bilo da se radi o Evropi, bilo da se radi o nacionalnom šampionatu, nije primio od 2021. godine. Što je zanimljiv podatak i dovoljno govori o tome da Klaksvik i kada igra u Evropi nije bio tim koji je lako primao golove. Vidjet ćemo do kraja ove utakmice kakav će biti rezultat, ali za sada taj ukupni skor jeste apsolutno na strani švedskog tima. Jako loša povratna lopta ponovo Jamberea, snašao se nekako Jensen da ne bude korner, već out za Malme. Na ovom stadionu, u kvalifikacijama za Ligu šampiona, Kiklaksvik ima samo jedan poraz na prethodnih 7 utakmica. A Klaksvik je, računajući sve duele, dobio 8 od 10 poslednjih susreta na ovom stadionu. Da li je ovo prvi žuti karton? Jeste. Dobija ga Riks. Klaksvik mo... Pomenuo sam malo pre da na klupi ekipe sa Farskih ostrva uvezanu za način na koji funkcionišu u fudbalskom klubu Klaksvik. Ono što je razlika u odnosu na veći deo Farskih ostrva i kada je reč o fudbalu je činjenica da je Klaksvik čine stranci, ali i pre svega repe. Možda on bio taj koji je zakačio loptu, vidjet ćemo šta kaže zvaničan potpis i zvanična grafika. Fredriksberg bi mogao nakon asistencije da dođe i do gola. Traži prostor, Larsen može da šutira, to je učinio, ali lopta ode na parking ispred kuće. Takav je prosto stadion. Inače, stadion koji ima nešto više od
600 stolica, odnosno Jorgensen je dobio šansu. Malo pre sam govorio o Dancu i Norvežaninu koji ulaze u igru. Mislim da je jedne izmene izvršena i u redovima Klaksvika, ali sačekat ćemo za potvrdu takve informacije. To bi bila onda treća kada je reč o domaćem timu. Deluje mi da je novi napadač tu kada je reč o ekipi Klaksvika, kada je u pitanju Williams, 23-godišnji Norvežanin. Kažem, nemamo zvaničnu potvrdu i dalje onu grafičku, ali barem prema igračima na terenu. Evo je sada, Rene Jensen je izašao,